Od raka grlića materice u Srbiji dnevno obole 4 žene, a 2 umru. Ovo je samo jedan od poražavajućih podataka sa predavanja u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, koje je organizovano u cilju upoznavanja sa faktorima rizika za razvoj karcinoma grlića materice. O bolesti, dijagnostici i lečenju koje zahteva komplikovanu operaciju govorio je primarius dr. Lazar Nejković, klinički asistent i šef odseka onkološke ginekologije u kliničkom centru Narodni front. Klinička praksa, nažalost, pokazuje pomeranje krive obolelih ka mlađima i sve više u inoperabilnim stadijuma, odnosno slaboj zdravstvenoj zaštiti u primarnim centrima. Upravo jeste ideja da probudimo svest kod mladih i da damo neki savjet kako će se javljati lekaru u smislu skrininga i u smislu prevencije blagovremeno. Oboljenje se može dijagnostikovati u ranom stadijumu redovnim pregledima jednom godišnje. Doktorka Zorica Diković, specijalista ginekologije iz Staropazvočkog doma zdravlja, je govorila o faktorima rizika koji dovode do oboljenja, a na prvom mestu se nalazi HPV infekcija. HPV infekcija je najvažniji etiološki faktor koji dovodi do pojave prekancerogenih i kancerogenih promjena na grliću, ali je uvek potrebno i sadejstvo kofaktora, znači egzogenih, znači mora da se vodi računa o seksualnom ponašanju, zatim naravno socijalno-ekonomski status, pušenje, naravno izuzetno važni su i multiple trudnoće, zatim abortusi, znači nameni prekidi trudnoće i naravno tu su jako važni i znači endogeni faktori, odnosno kofaktori od strane domaćina, to je tačnije sam imunni sistem organizma. Za primarnu zdravstvenu zaštitu veoma je važna prevencija. Mi zaista zalažemo za vakcinaciju protiv HPV virusa i ovo je zaista jedno u nizu od predavanja koje će slediti trenutno u našoj kući, gde smo mi pozvali profesore, pozvali smo direktore osnovnih i srednjih škola, imamo i roditelje prisutne, tu su prisutni naše kolege. U cilju prevencije u narednom periodu se planiraju predavanja po školama u celoj Staropazovačkoj opštini uz apel o potrebi vakcinacije protiv HPV virusa.